Aktualna ekonomska situacija u zemlji bila je povod da se još jednom okupe stručnjaci u Biznis inovacionom centru. Ovog puta teme su bile vezane za ekonomiju kao društveni model etike, povećanje potrošnje kao izlazak iz ekonomske krize, a govorilo se i o preduzetništvu u Srbiji u borbi sa monopolima, koji su i dalje i te kako prisutni u našoj privredi. Otvaranje ekonomije prema svetu i pre svega prema Evropskoj uniji, poboljšavanje konkurentnosti doprineće do na neki način tržišne utakmice na globalnom nivou, što će usloviti da i na našim uslovima i u našim uslovima, dakle monopoli dožive jedan manji pad, odnosno da se privreda u savršenoj konkurenciji razvija. Uštede i smanjenje rashoda ne mogu da dovedu do izlaska iz ekonomske krize, stav je poslanika URS-a Vladimira Ilića, što su prema njegovim rečima pokazali i primjeri zemalja u okruženju. On smatra da je neophodno pospešiti privredni rast kroz privlačenje investitora. Čak i MMF, koji je bio veliki zagovornik kresanja budžeta, smanje po tom pitanju, da kažemo, olabavio stav i ekonomska doktrina koja sada preovlađuje ide u pravcu uvećanja potrošnje, širenja tržišta i privlačenja investicija kao načina da se prevaziđu ekonomski problemi. Ekonomija je usko povezana sa etikom, kao i sve aktuelne političke i ekonomske odluke koje se donose, istako je potpredsjednik Zajedno za Šumadiju URS Saša Milenić, govoreći o ličnoj sreći i društvenim modelima ekonomije. Centralno pitanje i danas najaktuelnije političko pitanje donošenja zakona o budžetu za 2014. potrošnja ili štednje, nije tek pitanje puke ekonomske računice. To je pre svega pitanje etike i smisla života, vrednostnog horizonta i ciljeva za koje se i zbog kojih se živi. Povod za organizovanje ovih diskusija je inicijativa Omladine Zajedno za Šumadiju URS da se uvod u ekonomiju kao nastavni predmet uvede u osnovne i srednje škole, jer mladi vrlo malo znaju o ovoj tematici. Ovu inicijativu podržali su brojni stručnjaci koji su do sada učestvovali u diskusijama.